Kako bi smanjio rizike od budućih vanrednih situacija, Srpsko-ruski humanitarni centar uspostavlja saradnju sa obrazovnim institucijama. Na Međunarodnoj naučno-praktičnoj konferenciji 26. aprila centar će opremiti po jednu učionicu na Niškom i Beogradskom univerzitetu. Prema tom sporazumu predviđena je razmena naučno-predavačkog kadra, iskustava u načinu predavanja i metodologiji. Također se predviđa razmena studenata, a što je najvažnije, napravit ćemo po jedan moderno opremljen kabinet na univerzitetima. Centar reaguje prilikom prirodnih katastrofa na čitavom Balkanu i obučava kadrove za humanitarno delovanje. Na konferenciji će vatrogasno-spasilačke jedinice centra dobiti novu tehniku kao donaciju Ruske federacije. Dobit ćemo vatrogasna vozila, automobile i svu potrebnu tehniku, a njihova isporuka zavisi od mogućnosti proizvođača. I oprema i tehnika bit će u nadležnosti naših jedinica. Niš ima međunarodni aerodrom i dobar geografsko-strateški položaj, što opravdava postojanje humanitarnog centra. Međutim, neophodno je da se kroz projekte i saradnju sa drugim ustanovama i institucijama njegovo delovanje stalno unapređuje, dodaje Viktorović Safjanov. Učesnici konferencije biće i predstavnici sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije, Akademije za civilnu zaštitu iz Rusije i Univerziteta iz Sankt Peterburga.